Šestoj generaciji polaznika specijalističkog programa Upravljanje regionalnim razvojem kroz EU fondove uverenje je na svečanosti uručio predsjednik Skupštine Vojvodine, koji je tom prilikom rekao da je reč o važnoj edukaciji i stvaranju mreže ljudi koji mogu da se na odgovarajući način nose sa procesom evropskih integracija. Ove godine program je uspješno završilo 42 polaznika iz pokrajinskih institucija i sekretarijata, lokalnih samouprava, javnih i javno-komunalnih preduzeća, institucija kulture i organizacija civilnog sektora sa teritorije Vojvodine. Važno je imati kontinuitet u svakom poslu, tako i u dizanju kapaciteta za apsorpciju, za privlačenje mogućnosti iz fondova Evropske unije. Fond za evropske poslove je postala sad godinama već jedna respektabilna institucija, zahvaljujući ovoj aktivnosti vezanoj za širenje znanja o mogućnostima, o tehnikama privlačenja sredstava iz EU fondova. Program Upravljanje regionalnim razvojem kroz EU fondove organizuje Fond Evropski poslovi Autonomne pokrajine Vojvodine u saradnji sa Univerzitetom Edukons i uz podršku pokrajinske vlade, a do sada je ovaj specijalistički program završilo oko 250 ljudi koji su, kako je rečeno, naučili kako da doprinesu regionalnom razvoju pokrajine, posebno kroz proces aktivnog korišćenja EU fondova. Ali ono što je još značajnije jeste onaj praktični deo gdje su imali prilike da se upoznaju i na terenu sa uspešnim primjerima prakse, gradovima i opštinama na teritoriji Vojvodine, a isto tako i u regionu, u Sloveniji, sa uspešno realizovanim projektima i realizovanim sredstvima iz fondova Evropske unije. U Vojvodini to je bio grad Subotica i opština Kanjiža, a što se tiče inostranstva, znači realizovano je i studijsko putovanje u Republiku Sloveniju, odnosno Goransku regiju. Na svečanosti je istaknuto i da su sredstva koja pokrajinska vlada i sekretarijat izdvajaju za ovaj projekat više nego opravdano uložena, jer se njime edukuju kadrovi koji mogu stručno doprineti evropskim integracijama i razvoju svojih lokalnih sredina.